Trenutno se radi o asfaltiranju ovog sokaka u Poljskoj Ražani, negdje oko 1600 metara kvadratnih asfalta, vrednost radova 2 miliona i 600. Što se tiče asfaltiranja i krpljenja udarnih rupa, imamo još dve ekipe. Jedna radi u gradu krpljenje udarnih rupa, odizanje slivnika i šahti koje su predstavljale veliki problem za bicikliste u Olhu, odnosno za sav saobraćaj. Imamo jednu ekipu koja radi određene putne pravce prema selima i trenutno se radi putni pravac od Temske prema Toplom Dolu. Ovdje trenutno u Poljskoj Ražani ovaj sokak završamo, a naravno imamo još dva sokaka. Jedan jeste prema Trnjani, a drugi prema autoputu koji također trebaju da budu rešeni, naravno čim ovi radovi ovdje budu završeni. I ono što smo uradili u prethodnom periodu jeste potpuna rekonstrukcija Samuilovog sokaka, a pripremamo i rekonstrukciju, odnosno asfaltiranje ulice Tanasko Rajić ili takozvani Meški sokak, gdje smo izvršili zamjenu i vodovodne i kanalizacione mreže, ivičnjaci, trotoari, na kraju će se asfaltirati, tako da otprilike negdje oko 30 miliona ove godine ide na asfaltiranje.